Ali recimo, ako pogledamo istoriju, tako, Napoleon je dosta ljudi poubijao. U Napoleonovim ratovima koliko je izginulo sveta? Ne znam točno. Ali velika cifra. Da, u odnosu na broj stanovnika u to vreme. Samo mnogo manje nego, nego što to mi radimo svakodnevno. Mnogo manje ljudi uh, uh, pogine u ratovima nego što mi ubijemo u običnoj delatnosti, recimo čedomorstvo. Znači, mi svaki, svaki dan uh, ubijamo mnogo ljudi zato što, uh, što uh, nismo produkovljeni. Znači, u Srbiji grad od 100.000 ljudi, pa da, ljudi ne, Mi jednostavno nismo učeni, ja bih rekao i vaspitani i obrazovani, da živimo uh, svoj ljudski vek tako što čuvamo svoju dušu. I ovo sve o čemu mi govorimo je problem uh, u duševnoj kategoriju gdje je duh jedna od komponenti. Dakle, nama je Bog dao dušu da mi obrinemo o njoj, a mi to ne radimo i zato smo u sukobima, što bi rekao sveti vladika Nikolaj Velimirović, mi zapravo nismo iznad greha i iznad smrti. Samim tim, budući da ne čuvamo svoju dušu od greha, mi stalno dolazimo u sukobe, a sukobe je zbog grehom uprljene duše. I budući da mi stalno grešimo i imamo prljave duše, ništa logičnije da eto, ulazimo stalno u ratne sukobe, ali ja zaista mislim da je važnije ovo što radimo svaki dan. Dakle, što mi nismo učili naše kćeri da od malih nogu, da one kad budu, kad odrastu, da će biti majke da ona treba da čuvaju svoju decu, da im ne bude važno ovo što je sad, da budu na poslu negde i da nemaju vremena za svoje dete ni da ga pozivaju telefonom, da ga pitaju kako je. Znači, mi, mi smo u jednom vremenu koje je potpuno otuđilo čoveka i od Boga, ali je otuđilo čoveka praktično od onog esencijalnog De, zašto je on čovjek, šta, šta ga čini čovjekom. Jer mi sad govorimo upravo o ratnim sukobima, oni su samo zbog toga što smo se očovečili, obezbožili i budući da i naš narod, on zaista ima veliki problem, ja, ja jesam srbini ponositi ili ponosan sam što sam srbin, ali mislim da su Srbi puno a, lošeg učinili sebi, ne mislim drugima, nego baš sebi, zato što što su da su ostali uh, onako dosledno uh, hrišćani i dosledno pravoslavci a još dosledni setosavci onda mi ne bismo ni ulazili u ove probleme u koje ulazimo mislim da nam je veliki problem što nismo shvatili šta to znači biti zaista pravoslavac i svetoslavci. Ako vi čuvate svoju dušu, ako vi nju stalno izgrađujete, ako činite svoju dušu svaki dan savršenijom, to znači da ćete biti u istini i u ljubavi. Ako ste u istini i ljubavi, onda tu nema mesta za ratove. Vi ćete sa svakim da nađete rješenje jer, jer istina je ista za obe strane. A ljubav je ta koja spaja ljude i tu nema mesta za mržnju. I zbog toga mislim da je osnovni problem čovjeka što on ne mari za svoju dušu.